25-godišnji Rumun Laurentiju Kristijan Buska osuđen je na zatvorsku kaznu u trajanju od 5 godina zbog phishing prevare, čiji su žrtve klijenti američkih kompanija i finansijskih institucija. Američko ministarstvo pravde saopštilo je da Buska zajedno sa svojim saučesnicima slao je e-mailove u ime kompanija PayPal, eBay, Comerica Bank, Regions Bank, LaSalle Bank, Wells Fargo, Citibank, Capital One, Bank of America i JP Morgan Chase. E-mailovima su klijenti ovih kompanija obaveštavani da postoji problem sa računom i da treba da posete sajt na kome su dalje upućivani da unesu svoje podatke, uključujući podatke kao što su brojevi platnih kartica, datum isteka kartice i CVV kodovi, pinovi, imena, adrese, brojevi telefona i brojevi socijalnog osiguranja. Tako prikupljene informacije prevaranti su kasnije koristili za pristup računima i izvlačenje novca, i to najčešće sa bankomata u Rumuniji.